Na sastanku Zajednice profesionalnih pozorišta Srbije, kojim je prisustvovao i direktor Narodnog pozorišta Pirot Gradimir Filipović, napravljen je novi program održavanja pozorišnih festivala u Srbiji. Razlog je aktuelna epidemiološka situacija. Joakim, znači susret Joakim bit će u Leskovcu, ne tamo oko 20. septembra. Pomerili smo to da ne bude u maju, sve iz ovog razloga pitanje kako će se odvija. Mali Joakim će biti u Gračanici, to što je trebalo da bude prošle godine, pa je sad pomereno za ovu. I to je ono što nas trenutno interesuje, jer mi smo na ovim festivalima učesnici. Na sastanku je bilo reči i o ostalim problemima koji muče pozorišta u Srbiji, kakav je nedostatak zaposlenih, što je direktna posljedica primjene uredbe o zabrani zapošljavanja, koja je nekoliko godina bila na snazi, kaže Filipović. Znate ova uredba koliko je dugo trajala, da smo mi bili tu najoštećeniji od svih pozorišta, jer smo u ovom vremenskom periodu imali smenu generacija, tako da je dosta ljudi otišlo u penziju, nisu mogli da to vratimo nazad. Sad je došla naravno nova uredba gde rečemo da možemo da primimo, ne znam, 70% od onih koji je otišlo samo u 2019. a ne računajući one godine koje su bile pre toga, tako da i tu to nije najizgodnije rešenje. I ono što i dalje nas najviše opterećuje, to su te javne nabavke koje samo mi radimo u Pirotu, niko ne radi u Srbiji. Kad kažem javne nabavke, pre svega mislim na javne nabavke kad radimo predstavu za naše saradnike koji su angažovani na jednoj predstavi, mi jedini pravimo tu javnu nabavku da bi radili predstavu, što je malo nelogično, ali za sada je to tako i to je naš jedan veliki problem, sem onih ostalih problema koje imaju i drugi, ali ovo je znači najovako aktuelno je, svi su je složili za tu zauzemo zajednički stav, najvjerojatno ću ići do Ministarstva kulture da vidimo da to na neki način razrešimo, jer s nama su vezane ruke. S jedne strane je mali broj radnika, s druge strane je velika administracija koja smatram da je malo i nepotrebna. Od početka nove pozorišne sezone Narodno pozorište Pirot odigralo je dve premijere. Predstave su na repertoaru pozorišta koji zbog ograničenja u broju dostupnih sedišta može da vidi mali broj ljudi. Ono što raduje je početak rada na novoj predstavi. Jedan ozbiljan fini projekat sa dobrim saradnicima na čelu sa Vladimirom Lazićem, našim poznatim rediteljem koji je evo gost ovih dana kod nas i radimo intenzivno, probe su svakog dana, tako da očekujemo premijeru negde početkom marta. Predstava je Druga strana, Dejan Dukovski, vrlo jedna interesantna predstava, malo neobičajeno, svi smo dole zdušno sa tom predstavom i mislim da će publika imati šta i da vidi. Ljubitelji pozorišta već u sredu 10. februara o 19. sati moći će da pogledaju predstavu Nema dade, nema bate. Filipović kaže da svi koji su u novembru kupili karte za reviju predstava malih formi, da one važe za ovo izvođenje predstave. Karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti u pozorištu ili sat vremena pre početka predstave.